beginnt Herr Kollege Stier. Hvala gospodine predsjedniče. Dva građanina Europske unije, Mario Tadić i Elio Toaso, su već gotovo 5 godina zapravo u pritvoru. Od trenutka uhićenja do trenutka kad je podignuta optužnica je prošlo 20 mjeseci i po samim bolivijskim zakonima oni bi morali biti pušteni da se brane sa slobode. Međutim, Bolivija je retroaktivno, zapravo naknadno promijenila zakon i onda ga retroaktivno primijenila i time se krše doista ljudska prava. Mi nismo suci ovdje, mi nismo ovdje da kažemo da li su oni krivi ili nevini, ali mi imamo odgovornost da tražimo od Bolivije da ima jedan nepristrani sud, da može se organizirati pošteno suđenje za ove građanine Europske unije. Poruka koju danas šaljemo iz ovog Europskog parlamenta doista nije poruka protiv države Bolivije, kao što neki su danas htjeli spomenuti, nego je to poruka za pravnu državu u Boliviji. Hvala vam. Vielen Dank, Herr Kollege Stier. Es folgt nun Herr Kollege Kowal. Proszę Państwa, może komuś wydaje się, że to są dwie jakieś partykularne sprawy i nie kluczowe, a jednak mi się wydaje, że kiedy mówimy o prawach człowieka, to jest wyraźny sygnał